O lošem stanju u predorskom ribnjaku Saničani u Pečatu smo govorili krajem prošle godine. Tada su radnici bili bez plate, a riba bez hrane. Danas bar je riba nahranjena, a radnici i njihove porodice i dalje gladuju, jer im poslodavac duguje 5 plata. Nisu izmireni ni doprinosi zbog kojih predorski ribnjak posjećuju poreski i policijski inspektori. Posjetila ih je i naša Danijela Dodoš. Ništa se ovdje od decembra prošle godine do danas nije promijenilo. Ovako svoju priču za Pečat počinju radnici ribnjaka Saničani. Vlasnik ribnjaka Radojca Ratkovac rijetko ih posjećuje, a sve poslove vodi upravnik Aleksandar Tomić. Ja trenutno živim samo od ovoga što imam iz svoje firme i to mi ne isplaćuje redovno. Znači... Koliko je to bi trebalo da bude mjesečno? Pa mjesečno znači on meni daju moja plata negdje do 450 maraka. Moje plate sa noćnim radom. Ako nema noćnog rada, znači ne prelazim 400 maraka. I ja ne mogu dobiti ni to. Koliko nam je dužan? Sad kad bi gledali na crno, dužan nam je nekih 5 plata. Neki 37 prevoza. I to su neka dugovanja koja nam duguje. A što se tiče doprinosa za PIO i za poresku, tu su već neke veće cifre. Da apsurd bude veći, umjesto plate radnicima stiže pozajmnica. Prvo kažu potpis na pozajmnicu, pa plata na ruke. Strahuju da na kraju priče još ne budu i duži. To ne možemo ni mi da znamo zato što nemamo uvid u te papire, zato što ne dobijemo nikakvu priznanicu kad dobijemo tu pozajmnicu. Da poslodavac isplaćuje pozajmnice umjesto plate potvrđuje i upravnik ribnjaka Aleksandar Tomić. Namjera je, tvrdi Tomić, da kada se stekne finansijska mogućnost, sve to bude zvanično verifikovano i pušteno preko tekućih računa. Nadu za finansijska sredstva polaže u izlov ribe, koji je ove sedmice počeo. Ako sad imamo situaciju povoljnu da ima izlova, ima ribe kvalitetne, ima biće finansijskog priliva i sve će se obaveze prema zaposlenicima apsolutno ispoštovati do Svetog Nikole, odnosno do Nove godine, uključujući decembar, i ove obaveze poslodavca prema fondovima Socio-PIO će biti također urađene i tako dalje. Osim dugovanja radnicima, gomilaju se dugovi i poreskoj upravi, zbog čega su računi ribnjaka Saničani i blokirani. Što se tiče naših evidencija, ribnjak Saničani ima dug od 36.000 maraka koji je u blokadi. Imaju aktivan reprogram od 150 i nešto hiljada maraka gdje uredno izmiruju rate reprograma. Mislim da je negdje 5 rata dospjelo da je plaćeno. Mi smo imali kontrolu u aprilu mjesecu gdje smo na osnovu tih pozajmica koje su oni isplaćivali se to obuhvatili kao lična primanja i na ista obračunali poreze i sve one poreze koji idu na lična primanja. Većinski vlasnik ribnjaka sa 51% akcija je prnjavorski biznismen Radojca Ratkovac. Baš kao i prošle godine pokušali smo ga kontaktirati, ali je za nas ponovo bio nedostupan, a njegova sekretarica isto ponavlja. Direktor je u inostranstvu. Dok Ratkovac putuje po inostranstvu, osim inspektora poreske uprave ribnjak Saničani, nadgledaju i policijski inspektori. Nekolicina radnika čak je i podnijela krivične prijave protiv vlasnika ribnjaka. Zbog neisplaćivanja i neizmirivanja obaveza prema nama radnicima, pošto su naša radnička prava narušena. Znači, ne isplaćuje ti redovno plate, doprinose, penzijano, socijalno, jer ti ne možeš otići ni na liječenje, a da ne pričamo o HTZ opremi i tako to, uslovima rada. Prikupljeni su određeni materijalni dokazi, prikupljena je određena dokumentacija, uzeti veći broj izjava od svjedoka. Mi radimo u cilju dokazivanja postojanja elemenata krivičnog djela koje je navedeno u samoj prijavi ili eventualno postojanje elemenata nekog drugog krivičnog djela iz oblasti privrednog kriminaliteta. Nakon što se prikupe svi materijalni dokazi i uzmu izjave od svjedoka, mi ćemo kompletan predmet dostaviti u nadležno tužilaštvo. Došlo je do grla, s gorčinom u glasu priča Duško Krivaja. Ostati ili otići. Dilema je za mnoge radnike. Da li da radim ili ne radim, vjerujte mi, iskreno i ja se dvoumim. Znači, preračunavam se iz sata u sat, što kažu. Dužni smo mi njemu navodno, a on nama duguje više. Sad šta će tu biti, ne znam. Jer stvarno u dvojbi smo, u teškoj smo dilemi i što se tiče i rada i svega, i u velikom sam razmišljanju šta da radim. Prema procjenama, imovina ribnjaka vrijedna je gotovo 12 miliona maraka. Ovaj nekad vodeni biser Prijedora privatizovan je prije 16 godina. Sve do 2005. godine godišnje se proizvodilo 2000 tona ribe. Bilo je zaposleno 115 radnika, a plate su bile dobre i redovne. Cilj svega je, smatraju radnici, staviti ribnjak na doboš, što uprava demantuje. Bolje dane najavljuju već od naredne godine. U pogledu
jačanja proizvodno-financijske kondicije. A tu leži sva filozofija o proizvodnji ribe. Ali to je isto rečeno u decembru, imamo snimak da će ove godine, ovo ljeto tu rad, pa nije ovo. Pa jeste, pogledajte, određene aktivnosti su vođene. Mi prošle godine nismo hranili ribu, na primjer, nismo ovo i tako dalje. Ove godine smo hranili ribu, to je dobar znak i tako. Imamo kvalitetnu ribu, imamo dobar asortiman i tako dalje. I optimisti smo svi da će biti i izlova kvalitetne ribe, da će biti plasmana, priliva i da će biti svi finansijski ispoštovani. Možete li nam obećati da ćemo se vidjeti u decembru da sravnimo kontu? Može, nije uopće problem, može. Upravnik je dao obećanje da će plate do kraja godine biti isplaćene. Dali smo i mi radnicima da ćemo ih ponovo posjetiti polovinom decembra. Sada je na potezu poslodavac.